Dobroveče. Počinju 24 sata. Evo naslova dana. Bivši glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić nakon 23 dana štrajka glađu u pritvoru počeo i štrajk žeđu. Premijer Milojko Spajić ćuti, a ministar vanjskih poslova Filip Ivanović bez zvaničnih informacija o amandmanima na rezoluciju UN-a o genocidu u Srebrenici. U PES-u uvjeravaju da vladini amandmani uvažavaju žrtve genocida, dok NVO traže objašnjenje. Izrael ne odustaje od ofanzive na Rafu i uništenja svih odreda militantne grupe Hamas u tom području. Palestincima naređeno da napuste taj grad na jugu Gaze. U 24 sata izdvajamo. Košutari ne odustaju od protesta. Ponovo će na ulicu ukoliko ih ne sasluša premijer Milojko Spajić. Još uvijek nema nikakvog dogovora, nikakvog poziva, bez obzira što smo mi predali to prema vladi, što su oni tražili, zahtijevali. Ali ja se nadam ipak da će naći gospod iz vlade razumijevanje prema nama. Bivši glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić počeo je i štrajk žeđu, piše Pobjeda. Kako izvori tog portala javljaju, Katnić, koji se nalazi u pritvoru, odlučuje da stupi u štrajk žeđu nakon što je specijalni državni tužilac Miloš Šoškić tražio da treći vještak psihijatrijske struke procijeni da li je Katnić sposoban da prati istragu i saslušavanja svjedoka. Šoškić je, piše Pobjeda, to učinio iako su dva vještaka psihijatrijske struke procijenila da je bivši glavni specijalni tužilac, uprkos 23 dana štrajka glađu, sposoban za rasuđivanje. Katnić je uhapšen 14. aprila zbog sumnje da je, dok je bio glavni specijalni tužilac, zloupotrijebio položaj i bio dio kriminalne organizacije. Od trenutka odlaska u pritvor počeo je štrajk glađu, odbija da ga zastupa advokat koji mu je dodijeljen po službenoj dužnosti i traži da mu se omogući praćenje istrage i saslušavanje svjedoka. Katnić je prestao da uzima i terapiju za plućnu emboliju koju je preležao prije 40 dana. Specijalni izaslanik za Zapadni Balkan Gabriel Escobar nije razriješen sa te funkcije zbog navodnog sukoba interesa i povezanosti članova njegove porodice sa Ministarstvom spoljnih poslova Srbije i vladom Bosansko-Hercegovačkog entiteta Republika Srpska. To je u odgovoru Glasu Amerike saopšteno iz američkog State Departmenta. Sve karijerne diplomate objašnjavaju mijenjaju pozicije u periodu od 1 do 4 godine, što je dio redovne prakse. Kako kažu, Escobar je funkciju zamjenika pomoćnog državnog sekretara obavljao 3 godine, a narednih nedjelja prelazi na novu funkciju, što je odavno planirano, iako nisu naveli o kojoj funkciji je riječ. Podsjetimo, portal Frontliner juče je objavio informaciju da je smjena Escobara uslijedila nakon temeljnog istražnog rada koji je otkrio moguće sukobe interesa i doveo u sumnju Escobarov diplomatski integritet. Kontroverza oko specijalnog izaslanika za Zapadni Balkan, kazali su, počela je izvještajem Frontlinera od 22. marta u kojem se navode tvrdnje o finansijskim vezama između Escobarove porodice i srpskih državnih organa, što dovodi u sumnju njegovu neutralnost u osjetljivom dijalogu Kosova i Srbije. Još nema zvaničnih reakcija iz crnogorskog pravosuđa na zaključak Evropskog suda pravde da se kriptovane poruke sa platformi kao što su Sky i EncroChat, koje je presrela država u kojoj se ne vodi sudski postupak, ne mogu koristiti kao dokaz. Govoreći o korišćenju Sky aplikacije kao dokaza u sudskim postupcima, ranije je u emisiji televizije E-dokaz holandski advokat upozorio na kršenje prava privatnosti i prihvatljivost takvih dokaza. Profesor Pravnog fakulteta i bivši sudija Međunarodnog suda u Strasburu Nebojša Vučinić upozorio je da se prava optuženih dovode u pitanje. Evropski sud, podsjeća Vučinić, cijeni pravičnost postupka, a nevalidnost dokaza. Evo recimo ovo što smo mi naučili u Holandiji. Mi smo vidjeli recimo da podaci koje nam je Francuska poslala, recimo Holandije, na jedan direktan način, čak
I ako je to, ako i te podatke prate hash vrijednosti, možete biti sigurni da su ti podaci isti koji su poslati, ali nam ništa ne govori šta je sakupljeno u prvoj fazi, pa onda kad je prebačeno nama u Holandiju. Jer mi smo dobili one Excel sheetove u kojima smo samo čitali tu komunikaciju. Dakle, kao primjer, to je veoma jednostavno. Imate pošiljalaca i primalca koji su ljudskom greškom pobrkani ili kompjuterskom greškom, ali svi sve te tehničke komplikovane operacije su urađene i na kraju napraviti jednu malu grešku pobrkajući pošiljavaca i primalaca. Još jedna greška koja se pojavila u našem krivičnom slučaju u Holandiji, jedna poruka je dva puta pokazana na istom Excel sheetu i ona je prepisana za dva različita pošiljavaca u Anchor Chat komunikaciji, ali za Sky to nema veze, ali isti je rizik, hoću da kažem. Evropski sud ne cijeni dokaze. To nije njegov zadatak. Ne može Evropski sud niti u to ulazi. Je li ovaj dokaz dobar, ovaj dokaz nije dobar, validan. Evropski sud cijeni pravičnost postupka u cjelini, uključujući i način kako su izvedeni dokazi. Ali samo na osnovu dokaza neće vam proći tužba na Evropskom sudu, žalba po pitanju člana 6. Mi smo imali dosta prilika, dosta slučajeva gdje je neko osuđen i žalio se Evropskom sudu na osnovu jedinog ili isključivog dokaza. Bilo je protiv Velike Britanije koja je izmislila koncept ljudskih prava. Ali to se rješava od slučaja do slučaja. U nekim situacijama je potvrđene su te presude da nije bilo kršenja ljudskih prava, kršenje prava na odbranu, prije svega i pravičnost postupka, u drugim se je nađeno kršenje. Dakle, i u ovoj situaciji će biti slično. Sud će cijeniti svaki slučaj ponaosob. Što se tiče same, po meni su to, vi ste rekli, informacije, to su indicije koje eventualno mogu da podspješe ono što se naziva osnova sumnje, možda u nekom višem nivou i osnovana sumnja. Ali na osnovu samo toga i jedino na osnovu tih indicija produžavati pritvor, mislim da je veoma, veoma diskutabilno. Ne stišavaju se reakcije na informaciju da će vlada Crne Gore predložiti amandmane na rezoluciju Ujedinjenih nacija o genocidu u Srebrenici. Dok premijer Milojko Spajić ne odgovara na upite televizije E, iz njegove partije stižu oprečne informacije. Ministar vanjskih poslova Filip Ivanović tvrdi da je riječ o nezvaničnim informacijama, a poslanica PES-a Jelena Nedović da vlada amandmanima uvažava žrtve genocida. Sve to bio je povod brojnih nevladinih organizacija da upute pismo Spajiću od kojeg traže odgovor na pitanje da li vlada zaista predlaže amandmane koji su sporni i opoziciji. Za DPS vlada amandmanima želi da udovolji predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću. Neinteligentno i bez poente. Tako politikolog Alek Barović komentariše amandmane vlade Crne Gore na rezoluciju o genocidu u Srebrenici. Kako objašnjava, donositi amandmane na nešto što se ne pominje u rezoluciji nonsens. Ja bih ovo stavio u kategoriju blama ljudi koji se bave crnogorskom diplomatijom, koji prije svega blage veze nemaju o međunarodnim organizacijama, s druge strane nemaju nikakvo znanje o genocidu i o samoj rezoluciji ili očigledno je nisu pročitali, nego su vjerovatno detalje o njoj saznali iz Vučićevih govora ili iz zadnjih intervjua Milorada Dodika ili iz Kurira i Telegrafa. Iako su amandmani izazvali brojne reakcije u javnosti, premijer Milojko Spajić još nije zvanično oglasio. Iz njegovog kabineta na pitanja televizije E šta je cilj amandmana kojim se traži individualizovanje krivice za genocid u Srebrenici, budući da ni ta ni bilo koja druga rezolucija niti presuda ne govori o kolektivnoj odgovornosti, te šta je cilj amandmana koji traži striktno poštovanje Dejtonskog mirovnog sporazuma, budući da je bilo kakvom rezolucijom nemoguće uticati na taj mirovni sporazum i budući da je Srbija jedan od garanta Dejtonskog sporazuma, kažu da su upit proslijedili Ministarstvu vanjskih poslova.
Do početka emisije odgovori nisu stigli ni iz ministarstva. Reagovali su ipak iz pokreta Evropa Sad, partije na čijem je Spajić čelu. Poslanica Jelena Nedović kaže da se amandmanima žele onemogućiti manipulacije koje često služe određenim društveno-političkim činiocima za unutrašnje potrebe. Tako su juče ekstremistički analitičari bliski bivšem režimu potrčali da izvrijeđaju predlagače i same amandmane kojima se uvažavaju žrtve genocida, individualizuje krivice te afirmiše Dejtonski mirovni sporazum, a time i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine uz Republiku Srpsku kao entitet u njoj. Potpuno je očigledno da zastupnike nekadašnjih aktera, ratnih dešavanja i nije briga za regionalni mir i odavanje pijeteta žrtvama, već ovaj tragični događaj koriste za dnevnu politiku. Na ovakav stav poslanice Nedović reagovala je bivša ministarka evropskih poslova Jovana Marović. Ovom dinamikom očekujem da će PES sljedeće nedjelje negirati genocid u Srebrenici. Šalim se. Ne moraju ništa više da kažu, već su pokazali gdje im je srce, novčanik i evropska perspektiva Crne Gore. Amandmane vlade Crne Gore u trenutku kada je finalizovan tekst rezolucije u susjednoj Srbiji doživljavaju kao pranje svijesti, kako pred crnogorskom javnošću ne bi izgledalo da su protiv Srbije. To je ocijenio šef srpske diplomatije Marko Đurić, dok njegov crnogorski kolega Filip Ivanović vjeruje da je ta izjava ishitrena. Crna Gora se u vođenju vanjske politike rukovodi isključivo svojim, a ne tuđim interesima. Također, Crna Gora će se prema drugim državama odnositi upravo onako kako se te države odnose prema Crnoj Gori. Odnos vlade, koji prema riječima politikologa Barovića nema svoj stav, mogao bi uticati na tradicionalno dobre odnose sa susjedima. Crnogorski i bošnjački narod imaju tradicionalno dobre odnose i zahvaljujući tome odnos prema Crnogorcima i prema Crnoj Gori neće biti urušen, ali nažalost vlast je ta koja odlučuje i dovoljna je ova neka prevremena bruka koja stoji da ostane zapisana u istoriji da je Crna Gora nekad bila na pogrešnoj strani istorije, a bojim se da sadašnja vlast i zahvaljujući njihovoj ideologiji, namjerama i ubjeđenjima može se samo nastaviti to upisivanje Crne Gore na sramnu stranu istorije. Zbog najavljenih amandmana niz nevladinih organizacija uputilo je pismo premijeru Milojku Spajiću. Zahtijevaju da se izjasni da li vlada predlaže amandmane i ako da, da objavi i argumentovano obrazloži tekst tih amandmana. Neprihvatljivo je, kažu, u ozbiljnoj demokratskoj državi da istovremeno ministar vanjskih poslova iz premijerove partije odbacuje navode medija o amandmanima kao nezvanične informacije, a da sa druge strane poslanica iste te partije o njima govori kao o već svršenoj stvari. Glavni specijalni tužilac Vladimir Novović trebalo bi, pored ostalog, da ispita zakonitost 750 miliona eura zaduženja koje je prije 4 godine sprovela vlada Zdravka Krivokapića, u kojoj je ministar financija bio sadašnji premijer Milojko Spajić. To u razgovoru za Antenu M poručuje nekadašnji lider Liberalnog saveza i Liberalne partije Miodrag Živković. Živković vjeruje da glavni specijalni tužilac selektuje predmete i postupa kao produžena ruka aktuelne vlasti. Da je on državni specijalni tužilac Crne Gore, ja mislim da danas na slobodi ne bi bili ni Milojko Spajić, ni ovaj što je sad predsjednik Milatović, ni Zdravko Krivokapić. A s njima još neko. Ako se sjećate, kad su došli na vlast 2020. godine, samo posle nekoliko dana uzeli su ono ogromno zaduženje od 750, a sa kamatom mislim 890 miliona. I tada je Zdravko Krivokapić priznao pred kamerama, onako naivno i neznaveno, jer on je inače takav, da su to morali tajno da urade. E sad, država, odnosno predstavnici države, kada naprave jedan takav projekat zaduženja države u tajnosti i organizovan, šta je to? To vam je organizovana kriminalna grupa koja nije imala propise na osnovu kojih je mogla da izdejstvuje takvo zaduženje. Na to državni tužilac Novović ćuti.
Sljedeće što je isto jako simptomatično. Dogod je Dritan Abazović na slobodi, ja ne vjerujem da u nezavisnost državnog tužioca pa bio Novović ili bilo ko drugi. Više od 100.000 eura sudskih troškova moraće da isplati Ministarstvo prosvjete direktorima osnovnih, srednjih škola i predškolskih ustanova koje je nezakonito smijenila bivša ministarka prosvjete, nauke, kulture i sporta Vesna Bratić. No mnogo više novca iz državne kase odliće se po osnovu naknade štete nekadašnjim direktorima, kažu u Centru za građansko obrazovanje. Navode i da specijalno državno tužilaštvo još nije reagovalo po osnovu njihove krivične prijave. Ne reaguje ni zaštitnica imovinsko-pravnih interesa koja je tužbu protiv Bratić najavila prije 2 godine. Budžet će da trpi jer ministarstvo prije suočavanja sa sudom nije iskoristilo mogućnost da preko Agencije za mirno rješavanje sporova smanji troškove države prema oštećenim direktorima. Odgovornost za propuste se mora utvrditi, ističu u Centru za građansko obrazovanje i pozivaju tužilaštvo i zaštitnicu imovinsko-pravnih odnosa da pokrenu postupke iz svoje nadležnosti. Koliko trpi sistem, a koliko građani zbog nezakonitih smjena direktora osnovnih i srednjih škola, ali i o drugim društveno-političkim pitanjima, razgovaramo sa direktoricom Centra za građansko obrazovanje Daliborkom Uljarević. Gospođo Uljarević, dobroveče. Dobroveče. Najprije da počnemo od najaktuelnije teme, to je svakako rezolucija Ujedinjenih nacija o genocidu u Srebrenici i amandmani koje bi vlada trebalo da predloži. Šta vam govore ti amandmani? Pa ti amandmani su danas slika konfuzije kao ključne karakteristike i unutrašnje i spoljne politike vlade Crne Gore, koja se sada potpuno negdje razobličava na ovom velikom pitanju. Nažalost, mi smo došli u situaciju da je ono danas otvoreno, da je dilema i da se na ovaj način o njemu raspravlja. Meni se nekako činilo i većini nas u civilnom sektoru da smo neke bazične stvari tu apsolvirali, ali očito nismo. Ti amandmani su sadržajno neutemeljeni. Dijelom je to adresirano i kroz vaš prilog. Znači, u samoj rezoluciji nije kolektivizirana krivica da bi ona morala amandmanima biti individualizirana. Naprotiv, čak se između ostalog u rezoluciji referiše na 8 presuda Haškog tribunala, koje su bile vezane za genocid nad bosanskim muslimanima 1995. godine, posebno na presude protiv Ratka Mladića i Krstića. I to je samo po sebi dovoljno da prosto jedan od njih bude potpuno van konteksta, ali je još mnogo simptomatičniji ovaj drugi. Rezolucija se ni na koji način ne tiče ni Ustava Bosne i Hercegovine, niti Dejtonskog sporazuma, tako da je potpuno neobjašnjivo na argumentovanoj osnovi otkud se pojavljuje taj drugi amandman, posebno imajući u vidu da Crna Gora ni po čemu nije neko ko bi trebao da štiti Dejtonski sporazum, nije među potpisnicama, nije učestvovalo u tom procesu itd. Ukratko, čini se su te amandmane pisali ili ljudi koji nisu pročitali rezoluciju ili su oni prosto dostavljeni crnogorskoj vladi da ona to dalje proslijedi i pokuša na taj način da utiče. A kad kažem dostavljeni, mislim dostavljeni od vlasti ili dijela vlasti iz Republike Srbije ili jednog od entiteta Bosne i Hercegovine Republike Srpske. Međutim, oni su tako nedomišljeni, neizvedeni, suštinski već napravili kontrareakciju. Znači, nisu se naravno mogli dopasti nikome ko je iskreno posvećen ovom pitanju, jer je pitanje Srebrenice vrijednosno i tu nema amandmanskog djelovanja, jer time zapravo negirate suštinu rezolucije i genocid kao takav u Srebrenici. A na drugoj strani nisu bili dovoljno ubjedljivi izraz lojalnosti nezvaničnom Beogradu, što smo danas vidjeli kroz ono što bi stvarno karakterisala kao šamaranje od jednog od vojnika Aleksandra Vučića, srpskog šefa diplomatije Đurića. Zbog čega je toliko teško crnogorskim vlastima da prihvate odluke Međunarodnog suda?
Nije teško, to je pitanje namjere, to je pitanje pristupa. Mi imamo prosto problem sa kvalitetom političkih struktura. U suštini su to nacionalisti i populisti i oni ove teme koriste za dnevno političko sticanje poena i pokušavaju da na bazi toga igraju prema svom biračkom tijelu, što je vrlo neodgovorno, ali tu nema riječ, tu je prosto jasno da govorimo o nečemu što je planska i sistemska namjera da se ignorišu činjenice zarad onoga što je jedan etno-nacionalni narativ o našim i herojima i njihovim zločincima i sl. Kako tumačite manipulaciju utvrđenim činjenicama u ovom trenutku i šta je, evo, pored svega ovoga što ste naveli, cilj amandmana kojima se traži individualizovanje krivice? Mi još uvijek ne znamo koji je cilj tih amandmana i to je ono zbog čega su i danas nevladine organizacije i, ja bih rekla, građanski dio javnosti pozvali ponovo premijera Spajića da nam jasno kaže prvo što je indukovalo te amandmane, što je argumentacija za njih i što će značiti njihovo prihvatanje ili neprihvatanje u smislu odnosa Crne Gore. Da li sutra ako ti amandmani ne budu prihvaćeni, što je vrlo vjerovatan scenario, Crna Gora neće glasati za rezoluciju. Da li to priprema za tu vrstu uzdržanosti ili protivljenja? Znači, to je za sve nas još uvijek jedna nepoznanica, isto kao što je nepoznanica jedno jasno i precizno određenje vlasti u odnosu na ovu temu. Mi sada imamo tu vrstu jasnosti kod onih koji su protivnici rezolucije. To su dijelovi parlamentarne većine i tu mislim na Novu srpsku demokratiju koju vodi predsjednik Skupštine Mandić, tu mislim na Demokratsku narodnu partiju koju predvodi Milan Knežević, ali i na Socijalističku narodnu partiju koja se prije neki dan na tu temu očitovala kroz svog potpredsjednika Šćekića. Zbog čega se u srpskoj politici, uključujući one dijelove u našoj zemlji, teško može reflektovati njemačka osviještenost o učinjenom? Znate šta, Willy Brandt je bio političar velikog formata i jedino kao takav je mogao da uradi ono što je uradio, svjesno nastupajući na način koji može i njega lično da ponize, u stvari ga je uzvisio jer je pokazao to razumijevanje vrijednosti i šta znači zapravo potpuna posvećenost javnom interesu. Mi nemamo takve političare. Naši su političari mahom neuki, poluobrazovani i oni politiku posmatraju kao jedan profitabilan biznis, nešto gdje treba u nekom kratkom vremenskom roku berzanski da okrenu i da idu dalje u neke nove avanture. To ne uključuje tu vrstu ni državničkog, a i rekla bih ni ličnog odnosa koji je imao neko poput Willy Brandta. Ovog četvrtka je premijerski sat. Kakav odgovor na ovu temu očekujete od premijera Milojka Spajića? Prvo treba da vidimo da li će se premijer pojaviti u Skupštini, jer njegov pristup prema Skupštini poslanicima koji demonstrira i od onog dana ili bolje reći večeri kada je glasano o njegovoj vladi je takav da on tu instituciju sistemski unižava, to prihvata parlamentarna većina i time saučestvuje u urušavanju te institucije. Drugo, i kad se pojavi, imamo naravno dva pristupa koje on može, koje je makar do sada pokušao da povodom ovog pitanja vježba, to je da sa jednom pričom koja opšte karaktera pokuša da izbjegne konkretan odgovor. To mu u Njemačkoj recimo nije pošlo za rukom jer je tamo neko insistirao da se vrlo jasno sad da ili ne odredi. Vidit ćemo koliko će upornost imati naši poslanici. Nadam se da neće pribjeći onome što je uradio već jednom na konferenciji za medije, kada se zapravo podrugljivo odnio prema ovoj temi, pokazujući time da on sam ne razumije veličinu srebreničke tragedije i da je to za njega pitanje sa kojim se, kako bi to rekla, sa kojim se u stvari pokušava šaliti, što je, osim toga što je nepristojno, potpuno nedopustivo. Kako su usvajanje, odnosno neusvajanje
rezolucija može odraziti na stabilnost političke većine? Ta rezolucija će biti usvojena u Jedinim nacijama. Pitanje je samo da li će Crna Gora glasati za nju ili ne, i to će imati svoju refleksiju. Naravno, ja mislim će biti jako teško članicama parlamentarne većine koje sam nabrojala već i koje pripadaju nekadašnjem Demokratskom frontu plus SNP da objasne svojim glasačima da ostaju u vladi koja je podržala rezoluciju, ali ove reakcije PES-a koje smo danas imali prilike da vidimo ukazuju podjednako da PES kao partija nije homogen, da i u njemu ima mnogo onih koji zapravo negiraju genocid u Srebrenici, koji su skloni relativiziranju i te i drugih ljudsko-pravaških tema, a posebno oni koji se odnose na suočavanje sa prošlošću. I mislim da treba negdje imati u vidu, a to zaboravljamo, mnogo pitanja nam prolazi ispod radara zbog ove dinamike, u svim ovim procesima revizionističkim koji se dešavaju u poslednjem periodu, PES je potpuno saučesnički nastupao. Znači, PES je prije nekoliko dana na savjetu Komisije za davanje naziva ulica, trgova i tako dalje u Podgorici glasao da jedna ulica dobije naziv Pavla Bulatovića. On je to isto podržao za sporne nazive ulica u Pljevljima i tako dalje. Znači, o tome se ne priča, ali se pokazuje da ova partija ili nema svoj identitet, pa potpuno slijedi one partije koje imaju taj, ja bih rekla, retrogradni ideološki i politički pristup, ili ga dijele, pa samim tim tako i nastupaju. Ukoliko na drugoj strani Crna Gora ne bude glasala za rezoluciju, ja mislim da time mogu biti naravno zadovoljne te partije koje negiraju genocid u Srebrenici, ali to zaista dovodi u pitanje dalji imidž i poziciju Crne Gore u međunarodnim odnosima, u regionu, ali ja bih rekla da bi to bio jedan strahovit korak unazad i u demokratizaciji društva. Pored glasanja, postavlja se pitanje i kosponzorstva rezolucije. Ukoliko vlada ne bude kosponzorisala rezoluciju, kako će se to odraziti na međunarodni ugled Crne Gore i rizikuje li premijer time dobre odnose sa zapadnim partnerima i podršku na evropskom putu? Pa kada smo prije nekoliko nedelja u civilnom društvu pokrenuli tu inicijativu da Crna Gora bude kosponzor te rezolucije, nama se podrazumijevalo da će Crna Gora podržati rezoluciju, nego da je neophodno da napravi taj korak dalje. Evo, danas pričamo i o jednoj dilemi da li će uopšte podržati. Ja se nadam da to u konačnici neće biti pitanje i to bi ozbiljno, nepodržavanje ove rezolucije bi zaista ozbiljno uzdrmalo imidž Crne Gore u međunarodnoj javnosti. Kosponzorstvo, još uvijek ova vlada, odnosno izostanak kosponzorstva, uspijeva da objasni međunarodnim akterima, ali postoji nešto drugo. Postoji ono što se nekad u Crnoj Gori zvao obraz, a on ne treba da postoji samo u odnosu straha prema Srbiji i njenoj reakciji. On treba da postoji u odnosu prema Bosni i Hercegovini i prema žrtvama tog genocida. On treba da postoji u odnosu prema drugim susjedima i solidarnosti koju su oni pokazali kosponzorišući tu rezoluciju. Bojim se da toga trenutno nema i da na jednoj strani se nismo ponijeli kao država čojski prema žrtvama, niti smo pokazali kapacitet da valjano sagledavamo pitanje suočavanja sa prošlošću, a na drugoj strani nije zadovoljena ni Srbija, zato što taj nivo potčinjenosti nije toliki da bi mogli da kažu da je Crna Gora u tom pogledu potpuno njen pion, iako nažalost kroz ove korake je to sve izvjesnije. Kada smo kod međunarodnog ugleda i evropskog puta, bliže se izbori u Budi, zakazani su za 26. maj. Koliko je rizično za taj evropski put da glavni pregovarač sa Evropskom unijom bude nosilac liste Pokreta Evropa sad na lokalnim izborima u Budvi, i to u trenutku kada iz Evropske unije stižu poruke da se Crna Gora vratila na pravi put pregovora? Pa Centar za građansko obrazovanje uoči te odluke Pokreta Evropa sad pozvao i Pokreta Evropu sad i Zenovića da ne
idu u tu vrstu scenarija, upozoravajući da to može imati negativne konsekvence. Nažalost, nije bilo sluha za tako nešto. Čuli smo iz Evropske unije i iz država članice različite kritičke glasove. Ja sam imala prilike i da vidim dosta ogorčenja u razgovorima sa različitim diplomatama i zvaničnicima iz institucija. To je sigurno poslalo jednu lošu poruku, onu poruku koju mi ovdje možemo definisati kao stavljanje jednog apsolutnog državnog interesa koji bi trebao da bude ujedinjujući u čitavom društvu ispred lokalnih izbora u jednoj opštini. Nažalost, gospodin Zenović je time i sebe diskvalifikovao, a suštinski se desila jedna velika prevara, jer je nama Zenović predstavljen kao nestranački kandidat, kao neko ko će biti profesionalac na toj poziciji, a ispalo je da smo dobili političara koji se evropskim poslovima danas bavi u pauzi kampanje od vrata do vrata po Budvi. Bliži se jun, mjesec kada treba da dobijemo IBAR. Da li ste u nevladinom sektoru zadovoljni onim što su učinili vlada, Ministarstvo evropskih poslova i glavni pregovarač za dobijanje tog izvještaja? Pa ja ne mogu mnogo nekih uspjeha vlasti i institucije da nabrojim u tom pogledu. Jasno je da sada postoji jedan veliki entuzijazam u Briselu i pokušaj da pred kraj mandata ove komisije se nešto ubilježi kao uspjeh, jer je to bio dosta turbulentan period koji nije pomakao proces proširenja. Čini mi se to crnogorska vlast zloupotrebljava da radi još i manje nego što bi u običajnim okolnostima i u konačnici kao da se grade ta Potemkinova sela za koje se iz Brisela i neke država članica Evropske unije pretvaraju da su prava, a svi znamo da je to neodrživo sa ovim pristupom i sa ovom neozbiljnošću. Za Crnu Goru bi bilo, da se razumijemo, jako dobro da dobije IBAR kao državu i kao društvo, da prosto možemo da krenemo u sljedeću fazu. Ali ako se to desi, to sigurno neće biti zasluga ovih vlasti, niti glavnog pregovarača, niti institucije koje su to uključene. To će biti jedna politička odluka Evropske unije koja bi kao takva trebala da bude shvaćena kao zapravo kao nešto između opomene i ohrabrenja da se mora nastaviti dalje intenzivnije, nikako kao neka vrsta priznanja za učinjeno. Nakon IBAR-a na red će doći i teme o reorganizaciji vlade, kako smo to čuli od samog početka mandata ove vlasti. Nakon rekonstrukcije u izvršnu vlast trebalo bi da uđu partije nekadašnjeg Demokratskog fronta. Kako će se to dalje odraziti na donošenje odluka, na međunarodnu politiku, ali i na sve ono što se bude dešavalo u unutrašnjosti države? Kakav će onda biti put Crne Gore narednih godina? Te partije su već u izvršnoj vlasti, da se razumijemo, nisu na nivou članova vlade, ali je uticaj njihov već evidentan. Vidjeli smo to i prilikom odnosa prema aplikaciji Kosova za članstvo u Evropsku uniju, znači taj diverzitet glasanja od onog protivljenja u političkom komitetu preko različitih glasova na plenarnoj sjednici i mi i ni danas ne znamo kako će se izjasniti ministar vanjskih i poslova kada to pitanje bude došlo na red, isključivo iz razloga što je Demokratski front čvrsto na stavu da Kosovo ne može da bude podržano. Na drugoj strani vidimo i oko pitanja Srebrenice i to će stalno iskakati, jer tu sad dolazimo do nečega o čemu smo često pričali u ovom studiju. Nije politika matematika, koalicije se ne prave tako što se zbirno sabere broj mandata, jer on mora da postoji neko vezano tkivo koje će biti u vrijednostima i principima. Ako toga nema, onda dolazimo do ovih kriza koje sad već imamo, rekla bih, ciklično na svakom pojedinačnom pitanju i tu će neko gubiti. Meni se čini da se pes povlači u mjeri koja ga prikazuje kao slabog, a da to ohrabruje druge aktere da idu još više naprijed. Naravno, tu imamo i demokrate čiji stav ne znamo i ja mislim da je to loše. Ne može možete se baviti politikom, a nemati jasne stavove oko ključnih pitanja. Prije početka razgovora
Saopštili smo informaciju koja je stigla iz Centra za građansko obrazovanje, a to je da će aktuelno Ministarstvo prosvjete morati da isplati više od 100.000 eura odštete za sudske troškove smijenjenim direktorima osnovnih, srednjih škola, predškolskih ustanova. Osim novca, šta je država izgubila u ovom slučaju? Znate šta, obrazovanje je odavno u hroničnim i nagomilanim problemima. To je pojačano i u prethodnom sistemu i koronom, ali čini mi se da su, umjesto da se prihvate tih velikih zahvata i da počnu sa rješavanjem na adekvatan način, prethodne dvije vlade zapravo još više zakomplikovale stvari i da ćemo se baviti time da dođemo na ono prethodno stanje za koje, ponavljam, nije bilo dobro, višestruko duže nego što su trajale te dvije vlade, mislim na vladu Zdravka Krivokapića i Dritana Abazovića. Novac je jedna dimenzija. Druga dimenzija je kvalitet nastavnog kadra i rukovodnog kadra koji je zahtijevao zaista ozbiljnu intervenciju, ali ona je napravljena u potpuno pogrešnom pravcu i mi imamo danas mnogo gori obrazovni sistem nego što smo ga imali ranije, a i taj ranije je zahtijevao jednu sadržajnu reformu. Na drugoj strani, ja moram da naglasim i to, znači ovaj sudski postupak, odnosno ovaj postupak ni pred tužilaštvom se ne pomjera. I to je interesantno da već skoro eto dvije godine mi nemamo nikakvih informacija o tome, nije mala suma i mi smo čekali zapravo trenutak da dobijemo prve pravosnažne presude. Taj postupak je spojen i sa onim što je predao kao krivičnu prijavu advokat Volkov koji je zastupao najveći broj tih smijenjenih direktora i postoji još jedan postupak protiv ministarstva kojim je rukovodila Vesna Bratić na bazi duplog negativnog mišljenja državne revizorske institucije koji daje indicije da se radi o milionima eura koji su potrošeni van zakonskih okvira. Ni to ne izaziva još uvijek interesovanje tužilaštva. U tom slučaju imamo jedini napredak što je tužiteljka koja je postupajući u tom predmetu dobila opomenu od tužilačkog savjeta. Ali suštinski mi vidimo jednu nevoljnost institucije da se bave tim slučajima. A zašto su oni važni? Zato što ćete kroz to prevenirati i neke druge. Pa da se na vrijeme taj slučaj adresirao, možda ne bismo imali neke od nepravilnosti koje smo imali u vladi Dritana Abazovića ili koje ćemo identifikovati možda i u vladi Milojka Spajića. Šta treba da se desi da se taj slučaj u specijalnom državnom tužilaštvu pomjeri sa mrtve tačke? To je pitanje za specijalno državno tužilaštvo. Mi smo do sad poslali ogroman broj urgencija. Očigledno se već uspostavlja jedna praksa po kojem nemaju svi slučajevi jednak tretman i bilo bi dobro radi javnosti, radi integriteta tužilaštva da mi dobijemo neke podatke o tome po kojoj metodologiji, na koji način se slučajevi razvrstavaju, pa neki imaju prioritet i neke filmske, rekla bih, scenarije, a drugi prosto sjede u fiok, odnosno čekaju u fiokama godinama. Gospođo Uljarević, hvala na razgovoru i što ste bili gošće 24 sata. Hvala vam na pozivu. Izrael ne odustaje od planirane i dugo najavljivane ofanzive na grad Rafa. Izraelska vojska naredila je Palestincima da napuste to područje na jugu pojasa Gaze nakon raketnog napada Hamasa upravo iz Rafe, u kojem su ubijena tri izraelska vojnika u blizini prelaza Kerem Šalom. Iako su pregovori o prekidu rata u toku, izraelski premijer Benjamin Netanjahu poručuje da neće doći do prekida vatre dok se ne unište posljednji odredi Hamasa. Palestinci u Rafi pakuju stvari uoči najavljene izraelske kopnene ofanzive. Mnogima od njih ovo će biti najmanje drugi put da bježe od rata. U Rafi je smješteno više od milion ljudi protjeranih iz ostatka pojasa Gaze. Lecima koje je izraelska vojska bacila na Rafu, obavješteni su da moraju otići u humanitarnu zonu Al-Mawasi i područje Khan Yunisa. Raseljenici su zabrinuti za svoje živote jer im ovo nije prvi put da su protjerani i nemaju pojma kuda bi dalje trebali ići. Ne postoji područje u Gazi koje je sigurno. Natjerali su nas da napustimo Gazu jer je grad Rafa bezbjedan, a ispostavilo se da nije. Sada traže da odemo. Nigdje nije sigurno kada su Jevreji u pitanju.
Kuda ću ići? Gdje? Nemam novca ili bilo čega, ozbiljno sam umorna, ja i djeca koja su sa mnom. Život je težak i ljudi iz Rafe su nas ponižavali, nisu nam pomagali. Iskreno, ništa pozitivno nismo vidjeli od njih, ali gdje ćemo sa djecom? Mog muža drže Jevreji, a zet je nestao. Gdje ćemo da idemo? Nemamo prihoda. Možda je časnije da umremo, ponižavaju nas. Manhal Tartouri je iz Khan Younisa izbjegao u Rafu. Sada opet mora da se vrati u svoj grad. Mi smo danas narod koji ima samo Boga. Nemamo ni skloništa, ni hrane, ni vode, ništa od toga. Obećali su nam, izraelska vojska i međunarodna zajednica, da će Rafa biti zaštićena, to jest zato smo i došli u Rafu, ali su nas, nažalost, obavijestili o evakuaciji ili ćemo se suočiti sa nečim sa čime niko ne bi želio da se suoči. Izrael je dao rok Hamasu da do 10. maja oslobodi sve taoce koje je oteo tokom napada 7. oktobra prošle godine, kako ne bi došlo do kopnene ofanzive na Rafu. Međutim, bez obzira na ishod, premijer Izraela Benjamin Netanyahu kaže da će se kopnena ofanziva na Rafu desiti, jer se, kako tvrdi, tamo nalaze posljednji odredi Hamasa. I say to the leaders of the world, poručujem svjetskim liderima, nikakav pritisak, nikakva odluka bilo kog međunarodnog foruma neće spriječiti Izrael da se brani. Kao premijer Izraela, jedne i jedine jevrejske države, obećavam ovdje danas iz Jerusalima na ovaj dan sjećanja na holokaust, ako Izrael bude primoran da ostane sam, Izrael će ostati sam. A ja vam kažem, pobjedit ćemo naše genocidne neprijatelje. Pregovori o prekidu vatre između militantnog pokreta Hamasa i Izraela i dalje traju, no bez rezultata. Hamas traži potpuno povlačenje izraelskih trupa iz pojasa Gaze, a izraelska vlada je u više navrata rekla da do prekida rata neće doći dok se svi ciljevi ne postignu. Među prvima je potpuno uništenje Hamasa. Amerika, najveći saveznik Izraela, i druge zemlje kao Ujedinjene nacije upozorile su da bi kopnena ofanziva na Rafu mogla da izazove veliki broj civilnih žrtava i rijeke novih izbjeglica koje više nemaju gdje da odu. Rusija je tokom noći napala ukrajinsku sumsku oblast dronovima i artiljerijom, saopštilo je Ukrajinsko ratno vazduhoplovstvo i Vojna uprava te oblasti. Oblast je granatirana 8 puta, navele su lokalne vlasti na Telegramu uz informaciju da žrtava nije bilo. Vazdušne snage su saopštile da su oborile 12 od 13 dronova koje je lansirala Rusija na ciljeve energetske infrastrukture u ovoj oblasti. Lokalna administracija navela je da je privremeno prekinuto snabdijevanje električnom energijom u gradovima ove oblasti, Sumiju, Romniju i Oktirki. Donji dom Ruskog parlamenta, Državna Duma, odobrila je u drugom i trećem čitanju prijedlog zakona kojim se pojedincima sa kontroverznog spiska stranih agenata zabranjuje učestvovanje na izborima. Kako prenosi Radio Slobodna Evropa, taj potez uslijedio je nakon najave pojedinih opozicionih političara i novinara koji su proglašeni za strane agente da će učestvovati na izborima za Gradsku Dumu Moskve u septembru ove godine. Predlog zakona jednoglasno su prihvatile sve frakcije Ruskog parlamenta. Prema dokumentu, ruski građani koji su prepoznati kao strani agenti bit će lišeni prava da budu birani i u federalne, regionalne i lokalne vlasti. Osim toga, stranim agentima bit će zabranjeno da obavljaju dužnosti u državnim i opštinskim tijelima, kao i da budu članovi izbornih komiteta. Stanovnici Čada glasaju na izborima 3 godine nakon što je vlast preuzeo vojni vođa. To su prvi predsjednički izbori u afričkoj regiji Sahela nakon niza državnih udara. Prema navodima analitičara, Mahamat Idris Debi, koji je preuzeo vlast nakon što su u aprilu 2021. pobunjenici ubili njegovog oca, koji je bio najduži vladar u toj državi, najizgledniji je pobjednik, iako je njegov suparnik tokom kampanje privukao neočekivano veliki broj ljudi, prenose mediji pozivajući se na agenciju Reuters. U igri su i bivši premijer Albert Pahimi Padacke te još 7 kandidata. Izbori se poklapaju s privremenim povlačenjem američkih trupa iz Čada, vrlo važnog zapadnog saveznika u zapadnoj i srednjoj Africi, regiji koju su poharali džihadisti i u kojoj Rusija traži veći uticaj. Ovo je obaveza koju sam dao pred Bogom i narodom Čada, da ću organizovati u dogovorenom vremenskom roku izbore koji će označiti povratak na ustavnu vlast.
Željeli bismo da živimo u miru i pomirenju, tako da pobjeda koja je na horizontu ne bude pobjeda jedne protiv druge strane, već svih naroda u Čadu. Pobjeda nade u mir, pobjeda entuzijastičke budućnosti nad teškom prošlošću. Vraćamo se pričama iz Crne Gore. Bivši radnici nekadašnje fabrike Košuta i dalje prava traže na ulici. Ponovo su protestovali i blokirali putni pravac Cetinje-Podgorica. Iz vlade nema odgovora o modelu rješavanja njihovog problema, a nade ipak polažu predsjednika vlade Milojka Spajića. Očekuju da će ih primiti na razgovor. Ukoliko do toga ne dođe, ponovo će na ulicu. Ukupan dug za 693 radnika iznosi skoro 3 miliona eura. Blokada puta Cetinje-Podgorica. Protest bivših radnika fabrike Košuta i apel da se nadležni uključe u rješavanje njihove situacije, pokušaj broj 11. Još uvijek nema nikakvog dogovora, nikakvog poziva, bez obzira što smo mi predali to prema vladi, što su oni tražili, zahtijevali. Ali ja se nadam ipak da će naći gospod iz vlade razumijevanja prema nama. Radnike najviše boli, kako su nam kazali, odnos države prema njima i to što ih do sada niko od nadležnih nije primio. Dodatni problem je to što je među njima ogroman broj starijih osoba kojima je narušeno i zdravstveno stanje. Imali smo već dva smrtna slučajeva. Jedna žena je imala moždani udar. Utiče loše na naš... Mi smo žene u godinama. Tiče loše za zdravlje naše, ali tu smo da istrajemo. Kako tako, padat ćemo štapom dolaziti. Razumijevanje, ali i nadu da ih primi na razgovor, radnici polažu predsjednika vlade Crne Gore. Mi znamo da je najmanja krivica prema predsjedniku sad vlade Spajiću, ali za to mi sad apelujemo na njega da ipak nešto preuzme, jer smatramo da je to čovjek iz neke radničke porodice koji može da shvati našu situaciju, da se mi borimo kao svi drugi radnici koji su u toj stečajnoj masi ušli, a mi izigrani na ovaj način. Da ne ostanu izigrani, ulica je za sada, kako su nam kazali radnici, jedini način borbe za njihova davno stečena prava. Mi nećemo odustati, stalno ćemo ovako, pa ćemo da vidimo ko što ponese. Odavde ne mrdamo. Mi moramo na ulicu, to je naš jedino pravo koje sad trenutno imamo, mada nadam se da ima i drugih načina da se stupi u neki kontakt sa njima i da se traži neko rešenje, pregovori neki. Stanka, Ljilja, Dijana, ali i ostale kolege su sa blokadom puta za danas završili i poručili da će, ukoliko do odgovora vlade ne dođe, ponovo i na ulicu, 12. put. Kvadrat stana u Skorije neće pojeftiniti, kaže predsjednik odbora građevinarstva u Privrednoj komori Mile Gujić. Moguće je, kaže, da cijene ostanu na trenutnom nivou od oko 1700 eura po kvadratu i bez dramatičnog rasta, ali pojeftinjenja teško da će biti. Iako je, kaže u Privrednoj komori, 30% Ukrajinaca napustilo Crnu Goru, došli su, navode, Turci, Njemci, Poljaci koji traže stanove i žele život u Crnoj Gori. Osim toga, kvadrat je skup i zbog inflacije, cijena građevinskog materijala i skupe radne snage. Mislim da nema ekonomske logike da dođe do pada cijena nekretnina. Moguće da dođe do jednog, i možda imamo jedan blagi pad tražnje u ovom trenutku, ali ne i pad cijena. Moguće da će doći do, ukoliko se nastavi pad tražnje, da će te cijene ostati na nekom nivou sada koje jesu. Da možda neće biti dramatičnih skokova, ali ja u skorije vrijeme ne vjerujem da će doći do pada cijena. Programom Evropa sad, mnogi građani su dobili priliku da sa svojim zaradama konkurišu, dobiju kredite. Umeđu vremenu, šta se desilo? Imali smo skok cijene kamata. Te kamate su otišle na 7% i više. Skočio je Euribor na istorijskom nivou, ako se ne varam, sad je nešto oko 4%. Međutim, sada imamo najavu Centralne banke da do kraja 2024. godine uđemo, odnosno da sve poslovne banke uđu u spuštanje i korigovanje kamatnih stopa. I to bi trebalo očekivati od većine poslovnih banaka. Te bi kamatne stope trebale da budu negdje između 6 do 7%, zavisi od banke do banke i proizvoda bankarskih koji se nude na tržištu.
I ukoliko se obuzda inflacija u eurozoni i kod nas, zaočekivati je da će Euribor krajem godine doživjeti pad bar za nekih 25-30% u odnosu na sadašnju cijenu. Što bi sve mnogome negdje olakšalo ljudima koji nemaju gotov novac da kroz kreditni aranžman sa poslovnim bankama dođu u posjed stana. 200.000 eura iznosi agrobudžet opštine Ulcinj koji će biti raspodijeljen na oko 250 poljoprivrednih proizvođača i farmera. Da to nije mnogo, svjesni su i u resornom sekretarijatu. Lani je budžet, kažu, iznosio upola manje. Da su poljoprivredni proizvođači zadovoljni implementacijom lokalnog agrobudžeta, koji je počeo prošle godine, potvrđuje i Roka Ljuljuraj, koji se uzgojom citrusnog voća bavi 30 godina. Ja sam koristio to, kupio sam frezu, pošto iz ministarstva poljoprivrede ne može da kupiš dvije stvari. Ima određena kvota i sad možda mislite, kupio sam traktora, šta ako nemam frezu, s čim da freziram? Samo da gazim ljevadu s njim. Međutim, Ljuljuraj se ranije bavio i stočarstvom i zamjera lokalnoj samoupravi, što, kako smatra, nije dovoljno fokusirana na tu granu. Imao sam 16 grla krava, skinuo sam. Ništa više nema. Nemam nijedno. Evo, imam štalu sa boksom, sa zemljom. Skinuo sam jer tehnički nema šancu da pođeš do svoje imovine, do svog pašnjaka, da ne prođeš glavnu cestu. Iako se on više ne bi bavio stočarstvom, smatra da ima mlađih štojana koji uz adekvatnu podršku bi. Grad bi, poručuje on, imao višestruku korist, a turisti bi bili zadovoljni. Jer on zna da ima i zdravu hranu, i zdravo mlijeko, i zdravog sira, i zdravo meso. Prema tome, to ide u prilog zdrave hrane, u prilog turističke valorizacije, jer Opet ću reći, to je kec na desetku. U Sekretarijatu za poljoprivredu razumiju da podrške nikad dosta, ali budžetska sredstva su ograničena i iznose 200.000 eura koje treba podijeliti bar na 250 gazdinstava koliko je bilo prošle godine. Ove godine za biljnu proizvodnju smo izdvojili 65.000 eura, za stočarstvo, dakle za premije, za tržišnu proizvodnju mlijeka, dakle premija će biti po litru 5 centi, dakle za stočarstvo je izdvojeno 55.000 eura, pčelarstvo 20.000 eura. U okviru poziva za pčelarstvo imat ćemo i premiju za košnice do 4 eura po košnici za naše pčelare. Što se tiče maslinarstva, 28.000 eura. Prvi put novac izdvojen i za sektor ribarstva i iznosi 10.000 eura. Agrobudžetom je predviđena podrška za nove zasade, opremu, sitnu mehanizaciju, sisteme za navodnjavanje, laboratorijske analize. Otvoreni su javni pozivi za sektor, dakle za biljnu proizvodnju i maslinarstvo koji traju do 1. novembra, također i za sektor ribarstva i za pčelarstvo koji traju do 31. maja. Maksimalno prihvatljiva investicija je do 50% dakle ukupne vrijednosti, to je do 700 eura. Dodatnih 10% bit će opredijeljeno za žene i mlade, a uslov je da budu nosioci gazdinstva. Za prva tri mjeseca ove godine u Podgorici je noćilo više od 53.000 gostiju, što je na nivou rekordne prošle godine. Podaci su Monstata. U Podgoričkoj turističkoj organizaciji zadovoljni su rezultatima te ističu da strukturu uglavnom čine gosti iz regiona Zapadnog Balkana. Očekuju da će tako biti tokom ljeta zbog tradicionalnih manifestacija, ali i zbog toga što ponovo počinju saobraćati sezonski letovi niskobudžetnih aviokompanija. Hotelijeri imaju dobre najave u ovom periodu, a očekujemo da će tako biti i tokom ljetnje turističke sezone, imajući u vidu broj manifestacija koje će se organizovati u glavnom gradu. Također, ovo je period kada opet počinju saobraćati letovi niskobudžetnih aviokompanija i prema Podgorici u ovom momentu je otvoreno još 5 linija, Beč, Brisel, Zagreb, Dortmund i Manchester, i očekujemo da će i oni dovesti dodatan broj turista u naš grad.
Crnogorske rijeke i jezera ove godine mogle bi imati manje količine vode. Razlog su male količine padavina tokom zime kojih nije bilo zbog klimatskih promjena, upozorava direktor Agencije za zaštitu životne sredine Milan Gazdić. Država traži rješenje u borbi protiv tog globalnog problema, ističe Gazdić u razgovoru za agenciju Mina. Navodi da do kraja juna Ministarstvo energetike treba da izradi nacionalno energetski klimatski plan. Crna Gora se nalazi u takvom području koje je posebno osjetljivo i neke najave nisu nimalo optimistične kada je u pitanju ovaj mediteran u kome se Crna Gora nalazi. Ova godina vidjeli ste kako je bila zima bez snijega, što je jako zabrinjavajuće zbog tog vodnog bilansa i sada ćemo vjerovatno imati probleme sa vodom, sa izvorima ove godine, pa vidjeli ste požare smo imali u martu, u aprilu, kada obično budu veliki snjegovi, kada ovaj putevi budu zavejani, mi smo imali tada požare bez kapi snijega, bez ikakvih padavina. Onda kasnije smo vidjeli proljeće je jako rano krenulo, najbolje su to osjetili naši posljedice klimatskih promjena, najbolje su osjetili naši poljoprivrednici, oni koji se bave voćarstvom. Imali smo situaciju da je voće uveliko bilo procvjetalo. Vrijeme s jutra sunčano i promjenjivo oblačno. Jutarnja temperatura od 4 do 15, najviša dnevna do 25 stepeni. Na sjeveru moguća kratkotrajna kiša, vjetar slab, na sjeveru i primorju povremeno pojačan južni. Toliko u 24 sata. Hvala na povjerenju.